Vozaj. Vozaj. Sudija! Sad je naš bježi! Samo! Deri! Deri ramo! Još pa, još pa! Evo, Jedan 0! Ej! Sudija! Ej! 3 si... 3, no! 1-0 za ove, ajmo! Pošest takmiči. 6, 1, evo ima Itami kod pomoći. Čekaj, bić! 1, evo hvala! Ajmo, Nevijaj, slikaj gol od ti! Čekaj, sada vidimo, hajde. Sad je, Musi! Do linije, Evo, Mekinje! Jesi ovo Mekinje, znaju? Bravo, uči, bravo! Hajde, ba, idu u Canova, će godi. Daj, Bravo, uči, bravo! Tako je! Zastani nijao. Ujani, reci kad. Spremni! Ajde, puci! Sad! Puci! Još svataj djeca! Dva put ne treba više, Dujane! Nema više na plaći! Pa dva put to pobijeli! Evo više umara! Ne vođaš! Još dvojica gore. 7 vas gore fataj! Ajmo gore. Eto. Kaže 100 godina nadovoljno! Čekaj, sam! Bravo, uči, na nastavu, bravo! Gore! Ajmo. Ajde, fataj! Ovo sad je zajedno. Neka fataj! Sad, naprijed! 2-1! Ej! Sad 5! Glavni met! Dujan Đačić! Ajmo sad glavni!
Brac, mogli ja malo na to? Mali ti za... Makar tu na toj srednji da popnem se. A Bože. Ode, ulja. Ajmo! Gore! Pobjeda Vidić! Čep, nehoj! Sad će biti posle naći. Možeš kameru postaviti. Dobri ste, Boga, i on dobri.